10 metara drva potrebno je po domaćinstvu za jednu grejnu sezonu ukoliko zima nije jaka. Prodavci drva kažu da već od maja meseca počinje potražnja, a da se do polovine oktobra većina rasproda. Drva trenutno ima, ali je slabo kupaca. Prodaja je stala, mušterije se već snabdele, i tako da ima već nekih mjesec dana kako to već ne ide, ali nadamo se nekim hladnijim vremenu pa onda će to da krene. Kao prošle godine što je bilo u januaru mjesecu, na primjer nekih mjesec dana je držalo u minusu do 15 do 20 stepeni ispod nule. Tako da najvjerojatnije će to i ove godine da bude, samo ćemo vidjeti kad u kojem periodu. Za metar drva potrebno izdvojiti oko 5000 dinara, ali ukoliko kupite na vrijeme. Mora ta cena da bude poskupila se drva i u šumariji i svugdje su poskupila, tako da ta cena mora ostati. A čak iako bude kao prošle godine januar što je bio, onda će da budu i do 7000. U Srbiji se živi na rate, pa se često i drva plaćaju tako, a kad zagusti, uzima se taman toliko da se premosti do sljedećeg mjeseca, pa makar to značilo da će biti toplo samo u jednoj sobi.